Živković ponovo. Treći korner. Lopta. Evo šanse, gol! Gol! Šapodić! 2-1, 101. minut! Živković je izveo korner. Tamo je Veljković poslao loptu, a Šaponjić drugi put na ovom šampionatu pogađa mrežu. Ako je ovo bila uigrana akcija, onda je bila najbolja akcija na ovom šampionatu sa ovom varkom Sergeja Milinkovića Savića. Veljković pa Šaponjić 2-1. Prvi zadatak. Sada izdržati do pauze između ova dva produžetka.